snimali novi klip. Ovaj video, možda ga malo sniman kasno, ali mislim da nije nikad kasno za ovakve klipove. To su, znači klip će biti ukratko o mojim nekim ciljevima za 2020. godinu. Imam ih par, pa želim ih podijeliti s vama. Prvi cilj je iskreno što više uživati i provoditi vremena sa ljudima koji me čine zadovoljnim i sretnim. Znači, jednostavno želim biti okružen ljudima koji su puni pozitivne energije, koji na neki način me pune energijom, koji su onako nisu negativni i ne razmišljaju samo o lošim stvarima, što svakako ne znači da ću izbjegavati ljude koji imaju probleme, naravno da sam tu za pomoći, ali ću nastojati biti okružen ljudima koji su spremni osim problema pričati o nekim drugim stvarima, jer ja sam bio takav tip jedno vrijeme i znam koliko to može biti naporno, tako da svakako da ću biti spreman pomoći svakome koliko god mogu, ali definitivno ću nastaviti te ljude s kojima provodim vrijeme, ako budu negativni, pokušati ih usmjeriti i pomoći im da razmišljaju pozitivnije i samim time ću postići to da ispunim ovaj cilj koji sam rekao za 2020. godinu, bar se nadam da ću uspjeti. Drugi cilj za 2020. godinu mi je definitivno što više putovati, jer obožavam putovati, nije bitno di, ali bitno da se maknem od mjesta stanovanja, konkretno iz Zadra, i upoznam čak nove krajeve, iskreno. Nije bitno gdje će to biti, hoće biti negdje po Hrvatskoj, strana zemlja, naravno da mi je cilj što više stranih zemalja upoznati i to bi volio, ali isto tako mi je cilj upoznati sve istražena područja u Hrvatskoj kojima nisam bio, a ima ih svakako puno. Tako da, već radim na tome, već su iza mene neka putovanja u 2020. To je doduše ne predaleko, ali ja smatram to putovanjima. Tako da se nadam da ću nastaviti tim tempom i kroz ostatak 2020. I naravno i nadalje. Treći cilj za 2020. mi je definitivno napredovati u karijeri što je više to moguće, napredovati u platnom razredu što se tiče plaće, jer svakako je to potrebno za svakog, za osobni razvoj pojedinca. To bi trebao biti jedan od glavnih ciljeva u svakodnevnom životu, napredovati što više, jer jednostavno ako ste već završili fakultet i ako već radite u struci, onda vam je cilj što više napredovati i da si osigurate na neki način što kvalitetni život, s obzirom da je život skup u Hrvatskoj. Mislim da trenutno na ovoj razini gdje sam nije ni približno dovoljno da pokrijem sve svoje osobne troškove i sve ono što želim. Tako da mi je cilj u 2020. napredovati i što se tiče platnog razreda i same karijere i bilo čega. Sve u svrhu, znači, boljeg života, naravno. Četvrti cilj za 2020. je definitivno da se što više smijati i uživati i koliko god je moguće izlaziti sa dragim ljudima i s njima provoditi vrijeme kako bi što lakše pobjedio svakodnevni stres života, jer ne ti li život je užurban, kompliciran i zna biti u svakom danu poprilično stresan, tako da su nam potrebni takvi ljudi, potrebni su nam ispušni ventili u obliku izlaska. Pri tome ne mislim da se svaki put trebamo opiti ko da oprostite ne znam ko i tako te stvari, ali definitivno puštati se i uživati u stvarima koje me ispunjavaju i ljudima, naravno. Peti cilj za 2020. godinu
pokušat na neki način upoznavati nove ljude i isto tako ne zanemarivati moju drugu profesiju, novinarstvo, i pokušati sklopiti suradnje s drugim portalima nekim, ostati s ovim u dobrim odnosima, raditi s drugim portalima da se skupi iskustva, ali s ovim s kojima sad radim na bilo kakav način, ili honorarno ili volonterski ili bilo kako, ostati u dobrim odnosima i ostati s njima do bod oni to žele. Eto, iskreno, šesti cilj mi je definitivno pokušati se što manje stresirati oko tih svakodnevnih dešavanja, svakodnevnog stresa, o čemu sam prije spomenuo, pokušati izbjegavati stresne situacije koliko god je to moguće, radi sebe samog i radi ljudi koji me okružuju, jer čim si pod velikim stresom, onda odišaš i ispuštaš i prema drugima, ajmo to nazvati, negativnu energiju i širiš loše raspoloženje, pa mi je to neki cilj, pardon, u ovoj 2020. da budem što opušteniji, što nekako zadovoljniji na neki način, i što više se koncentrirati na sve pozitivno što se dešava oko mene. Hvala Bogu, ima toga. Tako da, još jedan od ciljeva mi je u 2020. je pokušati dalje ispromovirati tvoju knjigu koliko je to moguće. I da se za tu knjigu još više čuje. Jedan od ciljeva mi je isto tako, a ako mi se pruži prilika, ako financijsko stanje to dozvoli ili se uspijem izboriti za neke poticaje, upisati doktorski studij. Tako da se nadam da će natječaj izaći kroz 2020. i da će se to realizirati ove godine. Ako ne baš ove, onda se nadam sljedeće. Ali ja bih iskreno volio da to bude već i ove, ako mi financije dozvole, dok me drži volja za takvom vrstom znanja i takvom vrstom napredovanja u karijeri. Tako da se nadam da ću stvarno uspjeti većinu ovih ciljeva ostvariti, ako ne uspijem sve, ali definitivno bih volio što više putovati i biti okružen ljudima koji mi ispunjavaju. To je ono što bi stvarno must do volio ispuniti kroz ovu godinu, to jest volio ostvariti, pardon. Tako da, a ovo drugo mi je isto toliko važno, naravno, kao i ovo, a samo što mi je ovo ipak na neki način neki imperativ radi mene samog, da budem što manje stresa, da što više putujem i da budem što više okružen ljudima koji me ispunjavaju i koji me čine zadovoljnim, eto. Eto, to su bili neki moji ciljevi za 2020. Ako imate slične ciljeve, liste, stisnite like, i ako imate nešto različito, napišite mi dole u komentarima ili u direktu na Instagramu, ili možete na e-mail pisati, napišete koji je video i napišete bilješku, mislim, stvari koje želite istaknuti glede tog videa koji ste pogledali na mom kanalu. Ja ću svakako to pogledati čim stignem i ja se nadam da se vama ovaj video svidio i da ćete stisniti like, shareati i prijaviti se na moj kanal, tako da se ima što više. I svakako mi pišite ideje što želite dalje gledati na mom kanalu. Iskreno, kako sam spomenuo u prethodnom videu, tako ću i sada. Nastojat ću snimati, kako sam rekao, 2 puta tjedno, ali nemojte se čuditi ako nema nekad klipa u jednom tjednu, ili ako bude samo jedan u tjednu ili ne znam koliko. Uglavnom, nastojat ću vas obavještavati kad ne uspijem nešto, ali uglavnom, odlučio sam kroz ovu godinu vam donekle bar neke smisle, bar se potruditi da vam izbacujem dosta tih smislenih i poučnih videa, a da ne želim ići s tim da izbacujem neke ofrlje videa koje su zapravo katastrofa, samo da bi ispunio kvotu koju sam vam obećao. Tako da se nadam da me razumijete.
Ukoliko imate pitanja, slobodno pitate na jednom od ovih kontakata koje sam vam rekao, koje imate u opisu videa i u opisu kanala YouTube. Tako da, mislim da je to to za ovaj video. Kao što sam rekao, like, share, subscribe, a svakako ćemo još o ovim mojim razmišljanjima i načinu snimanja, sigurno će biti video na to, na tu temu. Pa ćemo vidjeti kako će to dalje ići. Ja se nadam da ću ispuniti sva vaša očekivanja. Eto, sada ne duljim, to je to za sada. I vidimo se uskoro u nekom novom klipu. Kažem, ne znam hoće li nekad ići jedan za tjedan ili svaka dva tjedna. Ovisi koliko mi inspiracija pukne i koliko budu kvalitetne ideje koje smislim. Ali svakako mislim snimati, ali ne mislim se ograničavati da nešto moram izbaciti ako baš nemam inspiraciju ili nemam nešto kvalitetno. Ali svakako će biti videa i nastojat ću da bude to u okviru u kojem smo se do sada družili. Ali definitivno ako se desi neka enormna promjena, svakako ćete biti u nekom klipu, u klipu posebnom obavješteni. I sigurno ću ovim idejama, da ne želim oprije izbacivati videa, sigurno ću snimiti video uskoro, tako da vam mogu objasniti koji je moj koncept trenutni u glavi i nadam se da ćete to shvatiti. Eto, to bi bilo to. I vidimo se. Ćao! Unlock your mind and lose the